put oslobođenja, put povjerenja. Građani mjesne zajednice Zabrđa i okolnih sarajevskih naselja okupili su se prije dva dana kod gradske deponije Smiljevići kako bi po treći put ove godine iskazali nezadovoljstvo zbog ovoga problema. Građani se žale na neugodan miris te zahtijevaju od nadležnog ministarstva da se problem konačno riješi. Dok se građani godinama žale na smrad s deponije, nadležni ne vide u čemu je problem. Tvrde sve se radi u skladu sa zakonskim procedurama, pa čak i da su građani saglasni s tim. Utvrđeno je činjenično stanje da se komunalni otpad sanitarno odlaže, kompaktira, prekriva internim materijalom, odnosno zemljom. U ispravan način odlaganja otpada su se uvjerili i sami građani. Ne bi se reklo da je tako. Iz godine u godinu stanje se pogoršava. Znači, smrdi iz dana u dan, što se možete uvjeriti sami, veliki je problem, treba da se uključe sve institucije i svi nivoi vlasti, a posebno prozivam Ministarstvo prostornog uređenja, građenja i okoliš, čija je ovo briga, gdje trebaju da štite interes građana i okoliša i sve stručnjake koji trebaju da se bavi ovim pitanjima od ekoloških organizacija i tako dalje. Prije dvije godine smo održali proteste, tada smo imali dogovore sa nadležnim. U suštini oni su samo ispoštovali dvije stavke, to jeste konzervirali su staru plohu i otvorili su novu sanitarnu plohu. Glavni problemi još uvijek nisu riješeni, a to su prečistač procjednih voda i sistem otplinjavanja. Iz komunalnog preduzeća navode da se intenzivno radi na rješavanju problema procjednih voda sa deponije, kao i na sanaciji i uspostavi sistema za otplinjavanje starog i aktivnog dijela deponije. Od aprila do augusta 2018. godine instalirano je pilot postrojenje za prečišćavanje procjednih voda koje treba dati rješenje za odabir najefikasnije tehnologije za prečišćavanje procjednih voda na osnovu koje će se planirati izgradnja prečistača. U toku su i radovi na uspostavljanju 35 bušotina za prikupljanje deponijskog plina sa centralne plohe i uvezivanje u sistem za otplinjavanje i povezivanje sa energetskim postrojenjem. Dok bi građani najradije deponiju izmjestili iz šire gradskog jezgra jer smatraju da negativno utiče na zdravlje stanovništva, iz vlasti tek poruke da će od kraja septembra biti bolje.